U ovoj godini kroz IPART program u Danlovgradu je realizovano 9 projekata ukupne vrijednosti investicija 2,24 miliona eura uz bespovratnu podršku od 940.000 eura, što Danlovgrad čini najuspješnijom opštinom u finansijskom iskazu, kazao je ministar poljoprivrede i ruralnog razvoja Milutin Simović. Bespovratnu podršku ostvarile su 4 mljekare, 2 pogona za preradu mesa, 2 vinarije i 1 pogon za preradu aromatičnog i ljekovitog bilja. Ono što je posebno važno istaći, a danas smo tome svjedočili, da u ovim pogonima radi 150 zaposlenih, pri čemu i u ovih 150, 35 novih radnih mjesta koji su nastali kao rezultat upravo ovih projekata, a prihode na bazi ovih projekata ostvaruje još oko 800 kooperanata i to iz 10 opština širom Crne Gore, iz Danilograda, Podgorice, Nikšića, Cetinja, Kolašina, Bijelog Polja, Berana, Rožaja, Petnice i Andrijevice. Poljoprivredni proizvođači sa područja opštine Danlograd bespovratnu podršku Ministarstva poljoprivrede iskoristili su da unaprijede proces proizvodnje, otvore značajan broj novih radnih mjesta i prošire kooperantsku mrežu sa ostalim crnogorskim farmerima. To su bila dva iparda po 250.000, znači povećali smo halu za nekih 800-900 kvadrata, to je iz dva navrata, i povećanje kapaciteta opreme, samim tim smo povećali i brzinu, da kažem, proizvodnje naše, tako da mi smo sad trenutno na nekom nivou, rekao sam malo prije, od 4.000 litara, a već imamo kapacitete i za 7, 8 i 10.000 litara. Mi smo u prošloj, odnosno pretprošloj godini iskoristili oba iparda, znači ipar 2, smo upotrijebili za kupovinu 3 blok mašine za pakovanje mliječnih proizvoda u flaše, u zapremine 0,25 do 2 litra, tu mašinu ste već imali priliku da vidite, i prošle godine smo iskoristili također 250.000 eura za kupovinu 5 novih vozila hladnjača za distribuciju mliječnih proizvoda, pri čemu u oba slučaja povraćaj bio po 105.000 eura. Postigli smo veću unapređenje proizvodnje i veću bezbjednost hrane, postigli smo veću sigurnost u poslovanju i bolji standard. Znači, sa ovim IPARD-om što smo koristili, bilo je predviđeno planom unapređenja da se odrade te stvari. Mi smo prešli iz kategorije 3 u kategoriju 1 po kategorizaciji objekata. Samim tim dobilo se veća sigurnost, bolja ušteda energije, veća produktivnost. Znači, s tim smo malo povećali broj kooperanata. Eto, i plus tome zaposlili 2 radnika. Projekti su maksimalno korisni. Nije bilo ovoga projekta, uopšte ne bismo ni ušli u ovaj proces investicije iz razloga što je to već preveliki zalogaj za same nas da to izguramo samostalno. Faktički, mi jesmo sami samostalno izgurali to, ali kad već očekujete dio povratnih sredstava, olakšavamo to, znači sam start, jer to vam sutra predstavlja neka obrtna sredstva. Opština Danlovgrad predstavlja dobar primjer u uspostavljanju povoljnog preduzetničkog ambijenta, uvažavanja razvojnih planova i potrebe stvaranja nove vrijednosti i novih radnih mjesta. Prepoznati smo kao opština biznisa, prepoznati smo kao opština koja ima veoma razvijenu poljoprivredu i dodatno nas to obavezuje da u planovima naše lokalne samouprave i u budžetu za narednih godina predvidimo jedan dio sredstava kao podrška poljoprivrednim. Ovi uspješni projekti rezultat su zajedničkog napora vlade, evropskih partnera, povoljnog poslovnog ambijenta i posebno pregnuća vrijednih domaćina i posvećenog rada zaposlenih. Ohrabreni smo vidnim unapređenje konkurentnosti ovih pogona, širenjem obima i asortimana proizvodnje, usvojenim standardima kvaliteta i bezbjednosti hrane i, ponavljam, vrlo ambicioznim razvojnim planovima, što sve skupa doprinosi njihovoj boljoj tržišnoj poziciji, održivosti postojećih radnih mjesta i sigurnosti, ponavljam, veoma bitno, kooperantske mreže. Podsjećajući da je u toku realizacija 2 javna poziva u okviru velikog IPARD-a, ministar Simović je saopštio da je sa područja opštine Danlograd stiglo 18 zahtjeva za investiciju u iznosu preko 1.600.000 eura i bespovratnu podršku od 800.000 eura.